El casa în cod cu ce? Aha. Mogul de găgobie în telefon. Da. Da. Jos. Hasane. Je. Zdravo. Zdravo. Îl mai pornești? Ne. A da, a cac, că nemul după gori. Pa pogodi bre, pa pri. Hasane. Ja. Haide bre, pogodi. Ne zna stvarno koje. A jebote, ajde, pa kako ne možeš da od prijatelja glas da prepoznaš, ej jebote. Ne zna koje. A pomisli malo. Ne zna ova nikako je. A pa probaj bar jednom. Ne mogu, ne mogu, uopšte ne mogu da sjetim. Ej jebote, Hasane, bili su to divni trenuci. Koje one? Znaš zašto te zovem? Ne znam. Da te jebem u glavu. O, ne znam kako je. A jebi ga. Znaš zašto, zovem te da ti se rugam. Zašto? Pa zato što si smotan. Da. Da jebi ga. Da. Znaš Hasane, ja sam sad ovde, zovem sa Poljanske, nisam imao šta da radim pa se setio tebe, budale. Da, pa dobro, gde kaži ko si? A jebo te Hasane, kako ne znaš. Ne znam sad, ne. A jebem ti mater u blizicu, uf. Hajde, Haso, probaj bar jednom. Ne znam, ne znam, ne mogu nikako da sjetim. A pa pogodi da ću se rugam. Da. Šta je? Ne znam, ne mogu da se sjetim. A jebem ti mater bosansku onu. Prijatelje više ne poznaješ, a? Pa čekaj, no, ne mogu da se sjetim, da je... Zajma me kaži. Juro. I sad znaš? A? Znaš li? Ne znam. Ah, Hasane, pa kako si mogao je? Znaš da ti ovo zamjeram? Pa jebi ga, ja ne znam ošte ko si. Smotan si, znaš Hasane. Znam, dobro. Vidi, gledaj sebe u nogu, kakva ti je noga. Smrdi, do ovde smrdi, zato te zovem. Aha. Jebote, budalo. Ne znam, stvarno ne znam ko si je. Hasane, da. Daj Duni dva puta slušalicu pa ću da ti kažem. Ne. Hajde, Duni. Duni, bar jednom. Haso. Da. Duni, bre. Ma duno sam, ajde. Hajde, jače. Da čujem. Ajde, reći da vidim ko je. Pa da čujem pa ću da ti kažem. Hajde. Ne, odmah daj, ajde, kaži ko si. Dobro, znaš, to sam. Ne znam. Ona je što te jebe. Ne jebem ga. Sad znaš? Ne znam. Pa kako ne znaš? Juro, ona je što te u glavu sad jebe. Ajde, jebe ga.